Predsjednički kandidati Marko Milačić i Vasilije Miličković demantuju da su falsifikovali potpise birača nakon što su brojni građani prilikom provjere preko web aplikacije Državne izborne komisije otkrili da su se njihova imena i matični brojevi našli među potpisima podrške koju nijesu dali. Ništa nismo falsifikovali i ništa nismo zloupotrebljavali. Odgovorno tvrdimo da niti jedan falsifikat mi nismo napravili. Među onima koji su navodno podržali Milačića je i poslanik DF-a Jovan Vučurović. Milačić sumnja da su falsifikati zapravo podaci koji stižu preko aplikacije Dika i tvrdi da njegov izborni štab od juče ponovo provjerava sve potpise podrške za njegovu kandidaturu. U našem spisku nema tih imena. U našem spisku nema imena poslanika Jova Vučurovića. Vučurović kao glavnog krivca vidi državne organe i činjenicu da je ukinuta odluka da se potpisi prikupljaju pred opštinskim izbornim komisijama. Već se, čini mi se, izborni proces za predsjednika Crne Gore pomalo dovodi u pitanje i to je, dakle, ovdje osnovno pitanje. Kako će država, dakle, kako će nadležne institucije obezbijediti ljudima čiji su potpisi falsifikovani da sada, dakle, daju potpis za onoga kandidata za kojeg oni žele. Milačić, međutim, otvara i drugi problem koji, kako kaže, dovodi u pitanje validnost web aplikacije Dika. Imamo brojne primjere ljudi koji su potpisali za mene, a provjerom u ovoj aplikaciji njihovih imena nema. Nekoliko primjera. Evo i za mene je Isidora Krsmanović, portparolka partije Prava Crna Gora. Ukucali smo njeno ime i prezime, naravno ona je dala potpis lideru svoje partije, u aplikaciji njenog imena nema. Isto tvrdi i Miličković. Kaže da prema rezultatima online aplikacije ni on sam sebe nije podržao, a da mu se sa druge strane javljaju s optužbama neki koji ga nijesu podržali. Kad provjerite na biračkom ovom web sajtu Državne izborne komisije, Vasilija Miličkovića nećete ga naći da sam podržao. Pazite, novinari. Nećete naći predsjednika moga štaba, gospodina Vujičića, doktora. Pozivaju mi, šalju mi poruke preko društvenih mreža, da im vratim pravo glasa, da sam njima ukrao, zloupotrijebio. Javljaju mi se i političke ličnosti, demokrate, jedan me budio sinoć u 4 sata. U međuvremenu, demokrate su potvrdile da su na listama podrške za sva tri do sada potvrđena kandidata falsifikovani potpisi velikog broja njihovih funkcionera i članova. Kažu da građani nijesu zaštićeni. Da li je problem bilo moguće riješiti? Pa naravno da jeste. Sav posao bi završilo propisivanje nešto manjeg broja potpisa, ali na obrascima koji bi se ovjeravali kod notara. Vidjeli bi onda koliko bi bilo kandidata koji zaista zavređuju podršku građana. Pozivamo nadležno tužilaštvo da trago informacija koje smo iznijeli bez odlaganja reaguje i procesuira počinioce ovih zloupotreba i krivičnih djela. A Vrhovnom državnom tužilaštvu već danas Centar za demokratsku tranziciju, koji je pokrenuo cijelu priču oko zloupotrebe potpisa, predao je 94 prijave građana koji sumnjaju da su njihovi podaci zloupotrijebljeni za podršku predsjedničkim kandidatima. Iz CDT-a kažu da su u međuvremenu dobili nekoliko stotina prijava koje tek treba da obrade, te da su među onima čiji su potpisi zloupotrijebljeni članovi njihovih porodica, državni službenici, visoki partijski funkcioneri, civilni aktivisti, novinari. Žalbe stižu čak i iz sudstva. Iz Privrednog suda saopštili su da je 84 zaposlenih u tom sudu došlo do saznanja da su im zloupotrijebljeni podaci i pozivaju nadležne da reaguju. Među njima je i potpis predsjednika suda Blaža Jovanića. Iz Državne izborne komisije rekli su nam u telefonskom razgovoru da to tijelo nema zakonsku mogućnost da reaguje nakon eventualnih zloupotreba potpisa, te da je za to nadležno tužilaštvo. Također, tvrde da ne postoji mogućnost da se neko ko je dao podršku nekom kandidatu ne nalazi u bazi koja se provjerava putem web aplikacije. Iako se za sada niko iz DPS-a nije javno oglasio da je neko zloupotrijebio njihove potpise, iz te partije poručuju da oštro osuđuju ponašanje pojedinih kandidata za predsjednika koji su, kako kažu, u odsustvu mogućnosti da prikupe dovoljan broj potpisa pribjegli falsifikovanju. Predsjednički kandidati, sa druge strane, optužuju da iza svega stoji DPS i DIK i najavljuju tužbe, neki i protiv civilnog sektora i medija, odnosno naše televizije. Mi ćemo da budemo ti koji ćemo prvi da tužimo. Mi ćemo da budemo ti koji ćemo prvi da tražimo od Državne izborne komisije da nam da odgovore na ova ogromna pitanja
i za ovo veliko sluganstvo režimu. Od 15. Katniću, molim te, aktiviraj mi Milicu Diki te ostale da idemo po zakonu. I Vasilije da odgovara ukoliko nađu jedan jedini dokaz. Oni su poručili da nastavljaju predsjedničku kampanju, a kandidature za predsjednika podnose se do 26. marta.